Republika Srpska položila je još jedan ispit humanosti. Veliki broj lokalnih zajednica iz Srpske donirao je sredstva za izgradnju dnevnog centra Podrži me 9. januar u Kosovskoj Mitrovici. Jedna od njih je grad Doboj koji je izdvojio 5.000 konvertibilnih maraka. Dugogodišnja je saradnja gradske uprave sa Odborom za pomoć Kosovu i Metohiji. Za svu humanost koju pružaju uručena im je zahvalnica i knjiga Humano srce Srpske. Mi smo sa ovim odborom već nekoliko godina ostvarujemo značajnu saradnju na više načina. Prije svega to je bio dolazak djece sa Kosova i Metohije da ih ugostimo u naš grad, ali smo i na svoj u skladu sa mogućnostima na finansijski način pomogli izgradnji centra za djecu i omladinu sa poteškoćama u razvoju koji se gradi u Kosovskoj Mitrovici, a u svemu je organizator isti ovaj odbor i gospodin Milorad Arlo. Potrebno nam je još oko 50.000 evra da izgradimo taj veliki objekat od 714 kvadrata i planiramo da ga završimo što prije, da ga predamo na korištenje ovoj djeci i mladim ljudima na Kosovu i Metohiji. Velika humanost Republike Srpske, koja traje već deceniju i više, 13 godina preko odbora. Škole sa područja Dobojske regije su, osim u projektu Spojimo djecu sa Kosova i Metohije i Srpske, učestvovali i u akcijama Obradujmo vršnjake na Kosmetu. Zahvalnice i knjige uručene su i predstavnicima osnovnih i srednjih škola i Šanca, Modriče, Teslića, Donjeg Žabara i Doboja. Više od 1000 mališana sa Kosova i Metohije boravilo je na području Dobojske regije u proteklih 8 godina. Mi kao škola smo tu da koordinišemo sa gospodinom Arlovom, sa gradom i sa roditeljima, tako da naše uloge nisu toliko velike. Velika zahvalnost je na učenicima i roditeljima. Iz odbora su rekli da planiraju posjetu Kosovu i Metohiji kako bi povodom božićnih i novogodišnjih praznika obradovali mališane sa oko 2000 paketića. Njih 150 bit će uručeno za djecu u Baniji kod Gline, za čiju kupovinu su sredstva obezbedili njihovi vršnjaci iz Republike Srpske.